Analiza je pokazala da se većina javnih preduzeća u BiH suočava sa problemima u funkcionisanju, nedostatku transparentnosti te nepostojanju mehanizma odgovornosti za loše poslovanje. U Transparenciju smatraju da je ključni problem to što su javna preduzeća pod političkom kontrolom. Javna preduzeća su u dobroj mjeri sredstva u rukama vladajućih političkih struktura kojim oni osiguravaju zapravo svoj ostanak na vlasti, dakle kroz nezakonita zapošljavanja, kroz izvlačenje dobiti, što zapravo se rezultira u situaciji da građani od javnih preduzeća ne dobijaju onu vrstu usluga koju javna preduzeća trebaju da pružaju građanima. Ohrabrujuće što je većina javnih preduzeća bila spremna da učestvuje u istraživanju. To je dobra osnova, smatraju u Transparenciju za nastavak aktivnosti kako bi se pružila podrška javnim preduzećima u jačanju kapaciteta, transparentnosti, procesima imenovanja i zapošljavanja te odgovornosti. Kako bi se upravo izbjegla situacija u kojoj su javna preduzeća jedna vrsta crnih rupa, u kojim nestaju budžetska sredstva, u kojim nema adekvatnih kriterija za zapošljavanje, u koja se dakle regrutuju stranačke pristalice ili ljudi lojalni političkim partijama i zapravo na takav način javna preduzeća ne mogu ostvarivati onu ulogu koju bi trebala da ostvaruju i u konačnici pružaju odgovarajući kvalitet usluga građanima. Ako je za utjehu sa sličnim problemima, suočavaju se i javna preduzeća u susjednoj Srbiji. Javna preduzeća su i dalje praktično partijski plen, i ako su usvojena dva zakona u međuvremenu, čiji osnovni cilj je bila upravo profesionalizacija upravljanja, formalno raspisuju se konkursi, direktori se formalno biraju na konkursima, ali konkuriše mali broj ljudi i mediji, bilo lokalni, bilo nacionalni, znaju koja partija iz vladajuće koalicije podržava kojeg kandidata, odnosno ko je dobio u svoju kvotu koje je direktorsko mesto. Iz Transparencija Srbija ističu da su uočili novi problem u poslovanju javnih preduzeća. Dobit koji neki ostvaruju ne ulaže se u nove projekte, investicije i poboljšanje usluga javnih preduzeća prema građanima koji ih plaćaju, već se taj novac prebacuje u budžete za potrebe administracije.